Šampion iz 2016. godine Novak Đoković trenutno igra meč osmine finala Roland Garrosa protiv Španca Alberta Ramos Vinjolasa. U toku je drugi set u kojem Đoković vodi 5-1 u gemovima, a prvi set je osvojio srpski teniser nakon tiebreaka. Ovo je njihov četvrti međusobni duel, prethodna tri dobio je Đoković i to bez izgubljenog seta. Pobjednik Futures turnira u Brčkom je teniser iz Bosne i Hercegovine Tomislav Brkić. Tomislav Brkić zasluženo je slavio u finalu ovogodišnjeg turnira u Brčkom. Bio je bolji u oba seta od Kinga. U prvom setu vidjeli smo dva brejka. Brkić je poveo sa 4-3, ali je King odmah uzvratio za 4-4. Na kraju odlučivao je taj brejk. Amerikanac je poveo sa 3-0 pa 4-1, ali ipak Brkić taj brejk dobio sa 9-7 za vođstvo 1-0 u setovima. U drugom setu, sve do osmog gema, oba tenisera držala su svoj servis, da bi tada Brkić napravio brejk i poveo sa 5-3. Potom i servirao za set i meč. Bilo je 6-3 za konačnih 2-0. Znam da nije lako u ovo vrijeme organizirati turnira, sve manje turnira, tako da evo, zahvalio vam se još jednom i nadam se da će idućih godina također se organizirati ovaj turnir. Također za naše mlade igrače koji dolaze, njima je to jako važno da se probiju kroz ove turnire. Bilo je lijepo ovih dana. Publika je danas bila divna, iako je navijala za njega. Tomislav Brkić je za osvojeno prvo mjesto dobio 18 ATP bodova i 2100 dolara, a poraženi Evan King 1200 dolara i 12 ATP bodova.